U okviru manifestacije Selam Ja Resulallahu domu mladih Skenderija u Sarajevu održan je otvoreni mektepski dan. Malik Efendija Šljivo, pomoćnik glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, kazao je kako u okviru manifestacije u kontinuitetu biva održan program namijenjen djeci, polaznicima mektepske nastave. Program otvoreni mektepski dan koji je u kontinuitetu zajedno sa manifestacijom se održaje već 18. godinu. Cilj nam je da kroz ovaj programski sadržaj afirmišemo mektepsku nastavu i da našim polaznicima mektepske nastave da je bar jedan dan da se lijepo osjećaju, jer je program koncipiran pored tog edukativnog dijela, bit će i zabavnog karaktera. I danas su ovdje prisutna djeca skoro iz svih mekteba, bar dio djece koja su i glavno su imami delegirali najuspješniji, najbolje polaznike mektepske nastave. Dvoranu je ispunila dječja graja, a mališani su uživali u pripremljenom vjerskom i kulturno-zabavnom programu na kojem su učestvovali Esma Zulić, Ahmed Nur Mehmedović, Mektepski hor Nahorevo i učenici osnovne škole Mula Mustafa Bažeskija. Okupljenim polaznicima mektepske nastave na kraju se obratio Malik Efendija Šljivo te istakao značaj mekteba i današnjeg okupljanja. Manifestacija Selam Ja Resulallah počela je 3. a završena 23. oktobra, kada je u Centru za djecu i omladinu Novo Sarajevo održana večer Ilahija i Kasida.